Evropska nagrada za književnost pripala je banjalučkoj književnici Tanji Stupar Trifunović za roman Satovi u majčinoj sobi. Nagrada se dodjeljuje za književna djela iz 37 država. Evropska nagrada za književnost promoviše evropske vrijednosti i upoznaje čitaoce sa najreprezentativnijim stvaraocima koji kroz svoja djela predstavljaju kulturu zemlje iz koje dolaze. Ta nagrada pripala je banjalučkoj književnici Tanji Stupar Trifunović. Ja sam još uvijek pod utiscima. Vijest je nedavno objavljena na sajtu za Evropsku književnu nagradu. Moj prvi utisak je da sam naravno obradovana sa svim tim. Za mene kao neko ko se bavi književnošću ili bar pokušava godinama da nešto uradi na tom polju, to je naravno veoma značajna i radosna vijest. Svrha nagrade jeste da ističe kreativnosti i različitosti u savremenoj evropskoj književnosti, promoviše prevođenje i literaturu iz manjih jezičkih sredina i podstiče dostupnost književnih djela svakom mjestu u Evropi gdje postoji čitalačka publika. Ova nagrada potvrdila talenat koji Tanja ima, što govori da se radi o kvalitetnom književniku pred kojim je budućnost i pred kojim će vjerojatno biti još puno i nagrada. Evropska nagrada za književnost bit će dodijeljena 31. maja u Briselu.